Nakon 23 dana, sedam ljekara specijalista vratit će se u konsultantske ordinacije Doma zdravlja u Budvi. Razlog prekida nakon 12 godina redovnog ordiniranja ljekara specijalista je loša budžetska godina, koja je u odnosu na prošlu umanjena za 140.000 eura. Da osiguranici ne bi bili oštećeni, ljekari specijalisti će se vratiti, ali će konsultantski dani biti skraćeni. Nakon razgovora i konsultacija i sa javnim mijenjem i sa lokalnom upravom i sa ostalim subjektima, uspjećemo da nađemo sredstva da povratimo konsultante, tako da je već od sutra počinje prvi internista kardiolog, dr. Bjelica, vraća se na svoj konsultantski dan, s tim što ćemo voditi računa da skratimo te konsultantske dane, a sve u cilju štednje i ekonomisanja, kako kažem, kako što sam rekao, da bi uštedili i nekako isfinansirali ovu budžetsku godinu na nivou primarne zdravstvene zaštite, odnosno naše javne ustanove. U Domu zdravlja ordiniraju ljekari specijalisti hirurgije, internokardiološke medicine, ortopedije, fizijatrije i otolaringologije. Permanentni problem sa kojim se menadžment Doma zdravlja Budve susreće i finansiranje podstanice u Petrovcu i turističke jedinice. Zakon predviđa mogućnost lokalne uprave da ona organizuje podstanicu u Petrovcu, ambulantu u Petrovcu, ali mora da isfinansira. Dakle, za Petrovac bi bilo potrebno 4 ljekara, kao i za jedinicu u ljetnim mjesecima. Teško će ići sa postaricom. Mi smo svih ovih godina, i pored određenih ugovornih obaveza lokalne uprave, gdje od 45.000 ugovorenih nije isplatila 40.000, zatim za 2009. godinu bilo je predviđeno budžetskim sredstvima, bez ugovora, ali na osnovu dogovora sa izvršnim organom lokalne uprave da finansiramo iz sredstava Doma zdravlja Budve, dakle iz sopstvenih sredstava, finansirali smo svih ovih godina i 9. i 10. godinu, 3 ljekara još i 4 medicinska tehničara i 3 vozača. Dakle, to pada sve na teret i ja se bojim, ne bojim, nego sam siguran da to mi u ovoj godini nećemo moći izdržati, isfinansirati bez pomoći lokalne uprave pa i turističke privrede koja moraće da se uključi, jer kažem, ono špice sezone kada je taj pik saobraćajni na relaciji Buda Petrovac, vrlo je teško pravovremeno reagovati kada su urgentne stvari. Prema riječima Špadjera, budžetom od 70 do 100.000 eura lokalna uprava i turistička privreda mogli bi kompletno da isfinansiraju podstanicu Petrovcu i turističke ambulante u Pržnom, Rafailovićima i centru Budve.